dva programa zapošljavanja 800 plus i program obuke prekvalifikacije i dokvalifikacije nezaposlenih osoba i sufinansiranje srednjoškolskog obrazovanja predstavljeni su danas. Na evidenciji službe za zapošljavanje evidentirano je 72.439 osoba. Realizacijom dva nova programa najmanje 840 osoba uskoro bi mogli dobiti posao. 800 plus novi je program zapošljavanja u kantonu Sarajevo. Planirano je da na ovaj način posao dobiju socijalno isključene i teško uposlive kategorije stanovništva. Kanton će poslodavcima refundirati 600 maraka po zaposlenoj osobi i to na period od 6 mjeseci. Predstavljen je i program prekvalifikacije, dokvalifikacije te sufinansiranja srednjoškolskog obrazovanja. Očekuje se da najmanje 40 osoba šansu dobije na ovaj način. Kada objedinimo i sredstva i broj iz 2013. gdje smo tada obezbijedili 257.430 konvertibilnih maraka za najmanje 86 lica, tu je negdje blizu 130 nezaposlenih osoba će učestvovati, mogu učestvovati u ovome pozivu. Javni poziv biće raspisan u ponedjeljak, mogu se prijaviti zainteresirani poslodavci te nezaposlene osobe. Za realizaciju ova dva programa osigurana su 3 miliona maraka.